Studenti jedre i ove godine. Potpisanje ugovori održat će se druga studentska fijumanka. Ove godine puno veća, 18 posada, puno više interesa i studenata i nastavnika i djelatnika, tako da evo već zapravo planiramo i želimo da ova studentska fijumanka uistinu postane tradicionalna, a možda sljedeće godine i međunarodno studentsko događanje i da Rijeka uistinu postane grad studentskog jedrenja. Vidimo veliki potencijal u ovoj regati da će upravo poput fijumanke velike i ona postati vrlo brzo i međunarodna i dobiti onaj predznak da će biti i tradicionalna. Sveučilište otvara fijumanku ove godine. Studenti će jedriti od 5. do 7. lipnja, a velika fijumanka na rasporedu je 10. lipnja.